Viši sud u Užicu osudio je Rajcu Belojicu, policajca iz Tutina, na 5 godina zatvora zbog ubistva Fahrudina Skarepa krajem septembra 2017. godine. Proglašen je krivim za ubistvo iz nehata. Iz Višeg suda su saopštili da je izrečena maksimalna kazna za to krivično delo, te da presuda nije pravosnažna i na nju postoji pravo žalbe. Nakon 54 dana pojačane aktivnosti u saradnji sa novopazarskom policijom, pripadnici žandarmerije okončali su svoj angažman u Novom Pazaru. Na ulicama su pojačane aktivnosti lokalne policije koja operativno i preventivno radi na realizaciji aktivnosti čiji je cilj zaštita građana i imovine. Na pekinškom aerodromu u toku je utovar 500.000 vakcina kompanije Sinopharm, koje bi do večeras trebalo da stignu u Srbiju, najavio je predsednik Aleksandar Vučić. Do kraja februara stići će još 2.000.000 doza, rečeno je juče nakon video samita koji je organizovala Kina u saradnji sa još 17 zemalja. Briselski portal Politico danas piše da je Srbija postala vodeća zemlja u vakcinaciji na teritoriji kontinentalne Evrope i to zahvaljujući prvenstveno dobrim odnosima sa Kinom. Navode da je u Srbiji najmanje jednu dozu vakcine primilo oko 7% stanovništva, što je više nego dvostruko od trenutnog proseka Evropske unije, navodi se u pisanju briselskog portala. Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije, u protekla 24 sata u bolnicu u Novom Pazaru primljeno je 8 pacijenata, iz Novog Pazara 4, Tutina 2, te iz Sjenice i Raške po 1. Analizirano je 36 testova, od kojih je 5 pozitivno na koronavirus. Na respiratorima su 4 pacijenta, preminulih nije bilo. Večeras će u 19 sati u fojeu kulturnog centra biti upriličena svečana dodela nagrade Amir Dautović. Ovogodišnji laureat je urednik i novinar Radio Televizije Novi Pazar Zoran Maksimović. Žiri u sastavu Sajid Kačapor, profesor emeritus, Melida Rebronja, profesor bosanskog i srpskog jezika i književnosti, Galip Gicić, urednik programa Radio Televizije Novi Pazar i Elzana Nurković, likovni umetnik, jednoglasno su odlučili da Maksimović nagradu dobije za rušenje predrasuda te građenje mostova pravičnim i objektivnim izveštavanjem. Predstava Lavina rađena u koprodukciji Novopazarskog regionalnog pozorišta i Lazarevačkog Puls teatra biće izvedena danas u Lazarevcu. Ova predstava izabrana je za jedno od 10 najboljih pozorišnjih ostvarenja u 2020. godini u izboru Lista Politika. Rađena je po tekstu čuvenog turskog dramskog pisca Tunđera Đuđenolua pod rediteljskom palicom Stevana Bodrože. U Sandžaku danas umereno do potpuno oblačno vreme sa kišom i pljuskovima povremeno. U Novom Pazaru oblačno sa kišom. Jutarnja temperatura 5, najviša dnevna oko 13 stepeni.